kod manastira Stavrovuni, koji je jedan od najstarijih na svijetu i na Kipru. Znači, pomijete tamo duge. Ovdje u ovom manastiru mogu ići samo muškarci. Legenda kaže da se ovdje nalaze ostaci časnog krsta. I evo sad se nalazimo u gradu Limassol i nakon manastira i snježnog vremena sad su došli na more gdje je sunčano, prate me u obilo za grada. I mi sad nalazimo u najljepšem četlištu na Mediteranu po imenu Molos. Ovo je dugo 1 km. I danas nalazimo u gradu Limassol. Ovdje se nalaze ova jaja zato što je za nekoliko dana Vaskrs. Ovdje ispod nas se nalazi more. Pogledajte kako je ovaj grad lijep. Zvijete ovog grada. Mi se nalazimo ispred jedne lijepe crkve. Aja Napa je sad dešava služba, prate me. Grada Limassol. Nadam se da vam se svidio grad. Ćao, pratite me na mojem kanalu.